Temelj svakog uspješnog društva je kvalitetan ljudski kapital kojeg stvara kvalitetno obrazovanje. Svjesni da je ulaganje u obrazovanje mladih generacija ulaganje u bolju budućnost, Vlada Tuzlanskog kantona je iz budžeta osigurala 690.000 maraka za nabavku udžbenika koji će biti podijeljeni učenicima od 1. do 4. razreda u svim osnovnim školama Tuzlanskog kantona, a po prvi put ove godine i učenicima koji pohađaju Katolički školski centar Sveti Franjo u Tuzli, iako im Tuzlanski kanton nije osnivač. Na ovaj način obrazovni proces učinjen je pristupačnijim, posebno socijalno i egzistencijalno osjetljivim kategorijama. Vlada Tuzlanskog kantona je ove godine izdvojila 690.000 konvertibilnih maraka za nabavku udžbenika za učenike osnovnih škola od 1. do 4. razreda i ove godine je novina da tu spadaju sada i učenici u Katoličkom školskom centru po prvi put. Federalno ministarstvo obrazovanja i nauke dodijelilo grant od 93.000 konvertibilnih maraka da se nabave udžbenici za učenike 6. razreda koji su u stanju socijalne potrebe i negdje oko 220 učenika ukupno 6. razreda na nivou kantona će dobiti komplet udžbenika, činim se 13 udžbenika da će to biti, dok će svi ostali učenici u 6. razredu dobiti minimalno još po jedan udžbenik, neki će dobiti dva udžbenika jer smo željeli da potrošimo sva sredstva koje smo dobili. Udžbenici se dostavljaju prema školama i do 1. septembra će biti spremno sve za podjelu udžbenika. Ukupno 780.000 maraka u Tuzlanskom kantonu investirano je u udžbenike koji će biti besplatni. Dobit će ih učenici osnovnih škola od 1. do 4. razreda te 6. kako je ove godine odlučila vlada federacije za koje je Tuzlanskom kantonu donirala oko 90.000 maraka.